Knjige za školu, pribor, torbe, igračke, suveniri i ne samo to, dostupno je u kompaniji Jolly koja od 2002. godine uspješno posluje na crnogorskom tržištu. Uglavnom se bavimo prometom kancelarijskog materijala, školskog pribora, bavimo se prometom kožne galanterije. U posljednje vrijeme imamo diviziju igračaka, suvenira i proizvoda za darovanje gift program i imamo diviziju, odnosno odjel kožne galanterije. Iz godine u godinu firma se razvijala. Od nekada skromne porodične kompanije, danas u Jollyu radi 37 radnika. Tržište je zahtijevalo neke nove standarde, pa se od 2014. godine u ovoj kompaniji bave digitalnom štampom i izradom dizajna. Osjetili smo potrebu da pored svega toga što nudimo, da bi to bilo sve kompletno u toj gami lepezi naših proizvoda, uveli smo i te proizvode, tako da smo 2014. godine poznati na ovom tržištu i po tim uslugama digitalne štampe, to je štampa do 1000 primjeraka. Podršku za pokretanje tog projekta dobili su od Investiciono-razvojnog fonda. Moram da kažem da smo mi tada imali jedan vremenski ograničavajući faktor vrijeme gdje smo morali da kupimo jedan objekat i da smo tada koristili ovaj kredit posredstvom jedne banke. A ovo govorim zbog toga što smo u tom slučaju imali malo veću kamatnu stopu. Međutim, bio je vremenski faktor limitirajući, tako da smo tada uzeli taj kredit. Odnosi se na, već sam naveo kad smo malo proširili djelatnost, taj naš printing centar, trebali smo da kupimo objekat i da opremimo objekat i tada smo naišli na veliko razumijevanje kod Investiciono-razvojnog fonda. Dobili smo kredit na 84 mjeseca, kamatna stopa je bila 5,5, da budem pošten, 1% više nego što bi imali da smo koristili direktno od Investiciono-razvojnog fonda. Prvi godinu dana je bio grace period. Bratić kaže da su u kompaniji ponosni na ovu godinu koja predstavlja posebno poglavlje u razvoju firme. Počeo je sa radom e-commerce, odnosno online prodavnica. Zadovoljni saradnjom sa Investiciono-razvojnim fondom odlučili su da ove godine ponovo sarađuju. Pošto smo osjetili da je stanje na našem tržištu početkom godine nije bilo baš zadovoljavajuće što se tiče naplate, mi smo počeli tu priču sa predstavnicima fonda da uzmemo jedan kredit za obrtna sredstva i krenuli smo u priču. Međutim, desio se problem koji se desio, donesene su nove mjere, vanredno stanje zbog COVID-a i naš zahtjev je zbog prioriteta određenih od strane države odložen na određeni period. Nama to nije predstavljalo nikakav problem jer mi smo normalno firma koja pravovremeno planira poteze i nismo mi računali da ćemo dobiti kredit za jedan dan. Bilo je, znači, mi smo sačekali dok su svi dobili kredite od Investiciono-razvojnog fonda vezano za isplatu plata, za sve prioritete koje je država donijela i tu nema nikakve zamjerke. Ljudi su radili profesionalno posao i prije mjesec dana mi smo dobili taj novi kredit. Kamatna stopa je sada 3%. Nudili su nam normalno grace period, mi nismo htjeli jer nema potrebe. Nama je samo bitan kredit da ako dođemo u situaciju da ne možemo zbog velikih nenaplaćenih potraživanja nešto izmiriti, ne bi doveli naše povjerenje i odnose s inim partnerima. Procedura za dobijanje kredita, kažu u ovoj kompaniji, nije bila zahtjevna. Mislim da najkasnije za 7 dana svi mogu obezbijediti kompletnu dokumentaciju ukoliko imaju sve uređeno u svojoj firmi. U kompaniji Jolly najavljuju i nove investicije, a ostaju otvoreni i za dalju saradnju sa Investiciono-razvojnim fondom.